početkom septembra prošle godine na predlog trojice opozicionih odbornika. Skupštinskom odlukom formiran je Sportsko-rekreativni centar Jedinstvo. Izvođač već dve nedelje sprovodi radove na rekonstrukciji upravne zgrade, kaže VD direktora Sportsko-rekreativnog centra Jedinstvo Goran Marković. Računam da ćemo do kraja ove nedelje da završimo, ostalo nam je samo na spoljnoj fasadi još da se radi ova lamperija. I onda uradili smo i dobar deo upravne zgrade u unutrašnjosti, vidjet ćete to kasnije, isfarbano je parket, isfarbana stolarija, okrečeno je, da kažem, u boji Jedinstva zeleno-beloj. Sportsko-rekreativni centar Jedinstvo obuhvata tri travnata terena, upravnu zgradu, stadion sa tribinama i restoran. Upravnu zgradu u prizemlju čine prostorije namenjene za funkcionere i trofejna sala, a na spratu pet stambenih jedinica. Gde sad trenutno su samo igrači Jedinstva, do sad su koristili svi sportske ekipe, i vaterpolisti i rukometaši, međutim sad imamo igrača dosta sa strane, tako da su u funkciji samo fudbalskog kluba. VD direktora Sportsko-rekreativnog centra kaže da je godišnji budžet ove ustanove 5,5 miliona dinara, od čega je više od polovine namenjeno platama zaposlenih. Ovo je prva faza rekonstrukcije upravne zgrade, a u narednoj fazi planirano je sređivanje prostorija na spratu. Tribine i slačionice su u lošem stanju, a Marković je rekao kako će se potruditi da se igrači Jedinstva i njihovi gosti već na početku sezone presplače u renoviranim prostorijama. Ove tribine koje su sad napravljene pre 24-5 godina, one, da kažem, da su u fazi raspadanja, možda i gruba reč, ali su dosta oštećene, dotrele su. Moja želja je da sve ove tribine na gradskom stadionu postavimo u stolice, negde oko 4700 sledećih mesta bi trebalo da bude. Teren na kojem igraju zeleni pamti i bolje dane, ali je i dalje jedan od najboljih u Srpskoj ligi, na kojem će Jedinstvo igrati naredne sezone. Odmah do istočne tribine stadiona je jedan od pomoćnih terena. Tu bi jednog dana mogla da bude postavljena veštačka trava. Taj teren sa veštačkom travom iziskuje dosta sredstava. Ja mislim da je nekde oko 80.000 eura da se uradi podloga i da konkurišemo u Fudbalskom savezu Srbije da nam dodele. E sad, teren sa veštačkom travom bi bio spasonosno rešenje ne samo za naš klub, nego i za ostale klubove iz naše okoline. U Paraćinu, uz postojeći Sportsko-rekreativni centar 7. juli, ove godine osnovani su Sportsko-rekreativni centar Jedinstvo i SFS Borac.